Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 16. mart 2021. godine. U Srbiji je zabeležen novi skok novozaraženih koronavirusom. Taj broj danas iznosi 5201, a preminuo je 31 pacijent. Vlada Srbije usvojila je danas mere kriznog štaba koje će važiti od večeras do nedelje 21. marta, a koje podrazumevaju da će tokom narednih 5 dana na snazi biti epidemiološke mere kao i prethodnog vikenda. Predsjednica vlade Ana Brnabić je rekla da neće biti uveden policijski čas niti potpuna zabrana kretanja. Vrtići nastavljaju da rade dok će niži osnovci verovatno od ponedeljka bar na nedelju dana preći na online nastavu. Vrtiće ne možemo da zatvorimo tako da oni nastavljaju da rade, ali je potreban maksimalan oprez i poštovanje mera. Ako postoje vaspitači i vaspitačice koji još nisu vakcinisani, pozivam ih da nam se obrate da to završe što pre, poručila je Brnabić. Sve državne institucije do ponedeljka nastavljaju da rade, kao i pošte, banke, proizvodni pogoni i kapaciteti. Nove mere će važiti 5 dana, rekla je premijerka Ana Brnabić, iako je medicinski deo kriznog štaba tražio da budu 14 dana. U ponedeljak će se vidjeti šta dalje, to će zavisiti od svih nas, rekla je Brnabić i apelovala na maksimalnu disciplinu, razumevanje situacije u kojoj se nalazi zdravstveni sektor koji radi u teškim okolnostima već godinu dana. Ona je rekla da će se vlada truditi da radi na dodatnom povećanju kapaciteta za testiranje, na dodatnom testiranju na granicama kako bi se i tu pojačala kontrola. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi od sutra uvodi i četvrtu ekipu medicinara u COVID ambulanti zbog velikog priliva pacijenata u ovaj punkt. To znači da će po dve ekipe raditi u pre i popodnevnoj smeni. Na osnovu podataka od nadležnih lekara, 50% testiranih građana Staropazovačke opštine na dnevnom nivou bude i pozitivno na koronavirus. Vakcinacija koja protiče po pozivu na osnovu spiskova E-uprave odvija se u popodnevnim časovima i trenutno je dostupno kinesko cepivo Sinopharma. Revakcinacija je organizovana svakodnevno u prepodnevnim časovima. U sredu u Dom zdravlja stižu i Pfizerove vakcine. U narednim danima biće izvršena i vakcinacija na terenu nepokretnih sugrađana. I dalje ostaje apel nadležnih da se nosi zaštitna maska, poštuje distanca i redovno održava higijena. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ambasadorka Kine Chen Bo razgovarali su danas o predstojećoj poseti kineskog ministra odbrane, nastavku procesa vakcinacije i novoj fabrici koja će u Srbiji proizvoditi vakcinu Sinopharm, kao i o radovima koje izvode kineske kompanije. Kako se navodi u saopštenju kabineta predsjednika, Vučić i ambasadorka su istakli da će fabrika za proizvodnju vakcina biti izgrađena u skladu sa najvišim svetskim standardima u toj oblasti, čime će Srbija biti svrstana u red zemalja koje i na tom planu mogu da budu konkurentne. Tema razgovora bili su infrastrukturni projekti na kojima rade kineske kompanije i konstatovano je da projekti prate predviđenu dinamiku i da će do kraja godine biti završena dva ključna projekta – autoput Preljina-Požega i brza pruga Beograd-Novi Sad. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković istakao je danas da ne postoje prepreke da se između Srbije i Mađarske postigne dogovor o putovanjima bez ograničenja u smislu vakcina protiv virusa korona i očekuje da se Evropska unija, odlučujući o tom pitanju, drži temeljnih evropskih vrednosti. Građani Srbije od danas sve uplate za više od 300 usluga koje pruža Ministarstvo unutrašnjih poslova vezane za lična dokumenta, ali i druge usluge koje pruža Ministarstvo unutrašnjih poslova, moći će da plate elektronskim putem preko portala e-uprava Plati, kreiranjem jedinstvene uplatnice. Usluga Plati dostupna je na adresi plati.euprava.gov.rs kao i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova.
Košarkaši Dunava će sutra na svom terenu ugostiti ekipu Tamiša iz Pančeva u okviru utakmice 26. kola Košarkaške lige Srbije. Utakmica se igra u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. Dunav je trenutno na 13. mestu na tabeli, dok su košarkaši Tamiša trenutno 9. Sutra, 17. marta, dakle, u Belegišu na stadionu Podunavca u 22. kolu Srpske lige Vojvodine, Omladinac će igrati protiv ekipe Dunava iz Starih Banovaca. Ova utakmica je veliki derbi jer su obe ekipe iz Podunavlja Staropazovačke opštine, a igraju jedna protiv druge. Jedinstvo će na svom terenu sutra dočekati fudbalski klub Tisu iz Adorjana. Obe utakmice počinju u 15 časova. Sutra pretežno oblačno, mestimično s kišom, u planinskim predjelima sa snegom, u ranim jutarnjim i noćnim satima slab sneg, ponegde se očekuje i u nižim predjelima. Vetar slab i umeren, u Negotinskoj krajini povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura oko 2, a najviša dnevna oko 7 stepeni. Bile su to vesti. Vama hvala na pažnji.